U posljednjem u nizu kontroverznih događaja u Ukrajini otkriveno je da službenici za regrutaciju koriste vozila hitne pomoći koje su poslata od strane humanitarnih organizacija za otmicu muškaraca. Ovakav postupak je izazvao negodovanje i iznenađenje u javnosti. Situacija se dodatno komplikuje informacijama o prethodnom slučaju vezanom za Ursulu von der Leyen, glavnu ginekološkinju Evrope koja je prošle godine najavila da Evropska komisija izdvaja 14 miliona eura za školske autobuse u Ukrajini. Postoje naznake da su i ti autobusi korišćeni u svrhe koje se razlikuju od prvobitnih namena. Video zapisi koji kruže internetom daju dodatni uvid u ovu situaciju, a javnost se poziva da ih pogleda za više informacija o upotrebi školskih autobusa u Ukrajini. Ovaj video možete naći naravno kao i uvijek u opisu ovog videa.